Dobro večer, pratite Top A1. Moje ime je Aleksandra Popovića, slijede najvažnije vijesti dana. Bečić izabran za predsjednika Skupštine, Krivokapiću data podrška za mandatara nove vlade. Jonikije i Amfilohije nijesu krojili vlast u Crnoj Gori, ocijenio je Krivokapić. Sektori koji se tiču nacionalnih interesa ne mogu se dati neozbiljnim ljudima, kaže Abazović. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima. Lider koalicije Mir je naša nacija Aleksa Bečić, novi je predsjednik Skupštine Crne Gore. Za njegovo imenovanje glasalo je 45 poslanika, a protiv je bio jedan poslanik, dok je bilo 25 praznih listića. Izbor Bečića za predsjednika parlamenta, pored tri koalicije koje čine buduću vladajuću većinu, podržale su i tri poslanika Bošnjačke stranke, kao i poslanik albanske izborne liste Genci Nimanbegu Nik Đeljošaj. Protiv je bio poslanik iz redova Liberalne partije Andrija Popović, dok su poslanici DPS-a, SDA i SDP-a bili uzdržani. Nakon što je položio zakletvu, Bečić je rekao da će se zalagati da opozicija ima bolji status nego što su to oni imali. Zahvaljujem se na izboru kolegama iz koalicije, posebnu zahvalnost kolegama iz manjinskih partija na podršci i ukazanom povjerenju. Oni koji me nisu glasali da znaju da ću se za njih još više boriti, da su im moja vrata širom otvorena, kazao je Bečić. Sve je prolazno, sve dolazi i prolazi. Nekad dobijate, nekad gubite. Nekad ste jači, nekada slabiji. Ali nikada ne zaboravimo da smo usmjereni jedni na druge. Da ćemo sutra izaći i van ove sale. Da će nam djeca ići zajedno u školu. Da ćemo biti zajedno i u dobru i u zlu. Ne zaboravimo da je tešku riječ lako izreći, ali teško ispraviti. Da smo svi prolazni, ali da je Crna Gora jedina, vječna i neprolazna. Još jedno vam hvala na izboru. Živjela Crna Gora. Svi poslanici nove parlamentarne većine potpisom su podržali profesora Zdravka Krivokapića za mandatara nove vlade Crne Gore. Iz građanskog pokreta URA su navjeli da će Krivokapić biti prvi demokratski premijer vlade Crne Gore. Ranije, tokom sjednice Skupštine poslanika za koaliciju za budućnost Crne Gore Milan Knežević je demantovao informaciju da je Demokratski front odbio predlog da Krivokapić bude mandatar, ističući da on ima njihovu punu podršku. Kandidati za poslanike iz redova DPS-a Zoran Pažin i Gordana Đurović, kao i predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić, su podnijeli ostavke na poslaničkim funkcijama. To je na konstitutivnoj sjednici 27. saziva parlamenta saopštio predsjedavajući Miodrag Lekić. Pažin i Đurović su bili visoko na listi Demokratske partije socijalista, a Katić na listi Mir je naša nacija. Prvi princip djelovanja nove vlasti će biti da uredimo državu. Nećemo se svetiti i nije bitan bilo čiji interes osim interesa građana, poručuje lider koalicije za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić u obraćanju novinarima u Skupštini. Obaveza nove vlasti je da Crna Gora liči na Luksemburg, gdje je nulta tolerancija na korupciju, poručuje Krivokapić. On je naveo i da je pogrešna percepcija da su vladika Joaniki i mitropolit Amfilohije bili tu da kroje vlast u Crnoj Gori. Nijednog trenutka oni nisu pominjali imena. Svi smo pokušavali da postignemo dogovor i nađemo pravu mjeru dogovora, rekao je Krivokapić. Da u 20 dana sve riješimo, to je nemoguće. To je proces koji mora da traje. I evo današnji iskorak je da svjedočanstvo da možda posle jučerašnjeg dana kada je bilo jedino jasno da dogovora nema, vidite da se sve može uraditi. Ja mislim da je narod i ovoga puta rekao što misli, da nije bitan lični, partijski, bilo čiji interes, bitan je interes ovoga naroda. Lider koalicije Crno-ne-bijelo Dritan Abazović je rekao da je sastanku pod ostrogom prisustvovao sa velikim zadovoljstvom. Nemam bilo kakve komplekse od bilo koga i bilo čega. Branim građansku i evropsku Crnu Goru i to ću braniti u buduće. Mislim da je crnogorski parlament bio dotakao dno zato jer nismo bili u njemu. Ako bude ovaj parlament kao u prethodnom sazivu, ni vi nemojte dolaziti, ali sam siguran da tako neće biti, rekao je Abazović. I da je i Ostrog i Husein Pašinu džamiju i katedralu Svetog Trifuna i bilo koje mjesto smatram svojim, bez obzira da li sam pripadnik te vjere ili nisam. Ja sam bio da razgovaram sa ljudima. Možda ste vi navikli da se dogovarate u Splendidu, u Hiltonu, u Ramadi i da nosite kese jedni drugima ili da budete potkupljeni. Ja to nisam
i gledam vas u oči i kažem vam nikad neću raditi sa ljudima, bilo da se radi o vjerskim velikodostojnicima, političarima, ljudima iz biznisa, ekonomije, običnim građanima, na bilo koje mjesto za koje smatram, a svako mjesto je naše mjesto da, za koje smatram da treba da se obavi neki važni razgovor, obavio sam ga. Dritan Abazović je također poručio da se u novoj vladi bezbjednostni sektori koji se tiču nacionalnih interesa ne mogu dati neozbiljnim ljudima. Abazović nije želio da saopšti na koga konkretno misli. On je novinarim u Skupštini saopštio da bi volio da mandatar Krivokapić sastavi najbolju vladu od kredibilnih ljudi koji će moći da se suoče sa nagomilanim problemima. Svi ljudi koji misle da treba da budu u vladi, a mogu da budu blast vlade, treba da se povuku. Što se naslično tiče, nikakvih specijalnih ili konkretnih zahtjeva nema, rekao je Abazović. Želim da kažem da očekujem da se oni sektori koji se tiču nacionalnog interesa Crne Gore i nacionalne bezbjednosti Crne Gore ne mogu dati ljudima koji su neozbiljni i ne mogu dati ljudima koji bi na bilo koji način mogli da utiču negativno na... da utiču negativno u eventualne naše bezbjednosne prijetnje i na ono što jeste naša orijentacija prema zapadu. Predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da sa crkvenim velikodostojnicima neće razgovarati o resorima, jer bi to za njega, kako je naveo, predstavljalo skrnavljenje svetinja. On je na Facebooku napisao da je crkva svetinja i nije mjesto gdje bi trebalo da budu vođeni razgovori o budućoj crnogorskoj vladi. U manastir idem da se pomolim Bogu, poklonim svetinjama i zapalim svijeću. Sa vladikama neću pričati o resorima, cigarima, policiji, udbi. To bi za mene bilo skrnavljenje svetinja. Crkva je odvojena od države i sveštenici treba da se vrate u manastire i crkve i da služe Bogu, napisao je Medojević. Sjednica Skupštine obilježila je jedna komična situacija. Kao najstariji poslanik Miodrag Lekić je presjedavao Skupštinom i u jednom trenutku uputio opomenu do sadašnjem premijeru i nosiocu liste Demokratske partije socijalista Dušku Markoviću. Poslaniče Markoviću, molim vas, ne dobacujte, rekao je Lekić, što je izazvalo smijeh u sali. Zamoliću poslanika Markovića da ne dobacuje. Nakon Pokreta za promjene i Socijalistička narodna partija, koja je u okviru koalicije za budućnost Crne Gore dobila 5 mandata, najavljeno je formiranje posebnog kluba. SNP će ponovo u sazivu Skupštine Crne Gore formirati svoj poslanički klub, kroz čije djelovanje ćemo se zalagati za interese građana, saopštila je Socijalistička narodna partija vijestima. Nosilac izborne liste za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić potvrdio je za pobjedu da je snimak na kojem se vidi da je bio u kući Milete Pavićevića na Draču kada je dočekan srpski nacionalista i osuđeni terorista Nikola Kavaja autentičan, ali da je on tamo bio slučajno. Ja niti pripadam četničkom, niti partizanskom pokretu. Ne mogu da shvatim bilo kakve poruke toga tipa koje se imputiraju meni ovih dana. Ako nosim bradu, ne znači da sam četnik, rekao je Krivokapić. Kazao je da zna ko je bio Nikola Kavaja, ali da ne prihvata nijedan oblik terorizma. Predsjednik Atlas grupe Duško Knežević najavio je da će njegovi pravnici pripremati teren za njegov povratak u Crnu Goru čim se bude formirala demokratska vlast. On je ocijenio da je nemoguće formirati kohabitacione vlade sa Đukanovićem. Đukanoviću bi bilo najbolje da se povuče i napusti Crnu Goru. Kada se vratim u Crnu Goru, jedan od nas dvojice mora ići u zatvor, rekao je Knežević za portal Demonstat. Knežević ističe i da je evidentan rascjep DPS-a. Već mi se javlja 6-7 poslanika DPS-a koji bi da naprave svoj klub. Mislim da će Demokratska partija socijalista raspasti se na nekoliko frakcija, ocijenio je Knežević. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjih presjeka završili analizu 862 uzorka na novi koronavirus i registrovali 290 novopozitivnih slučajeva infekcije. Prijavljeno je i 5 smrtnih ishoda, saopšteno je iz instituta. Novooboljeli su iz Podgorice 106, Nikšić 74, Berane 22, Pljevlja 17, Bijelopolje 15, Koto 14, Rožaje 10, Herceg Novi 8, Cetinje i Bar 7, Ulcin 3, Andrijevice, Žabljak i Petnica po 2 i 1 iz Kolašina. Ukupan broj
broj smrtnih slučajeva povezanih sa infekcijom od početka juna mjeseca iznosi 142, od početka godine 151. Prijavljen je oporavak kod 184 pacijenta, a trenutno ima aktivnih slučajeva u Crnoj Gori 3549. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je u intervju za agenciju Reuters da sporazum o ekonomskoj saradnji Beograda i Prištine neće nužno ubrzati i politički dogovor dvije strane. Vučić budućnost Srbije vidi u ravnoteženim vezama i sa istokom i sa zapadom, čak i ako bi to značilo da povremeno naljuti obje strane. Ako živite u maloj zemlji koja je geografski smještena na raskrsnici, onda bi vaša politika trebala da bude održavanje mira i stabilnosti, bilo time što se ni sa kim ne prepirete, što je nemoguće, ili da se svađate sa svima podjednako, rekao je Vučić. Američki predsjednik Donald Trump na predizbornom skupu u blizini Pittsburgha ismijavao je svog rivala iz redova demokrata Joea Bidena. Uprkos plastičnim operacijama lica, nosi masku. Trump je pozvao Bidena zbog nošenja maske i optužio da je imao plastičnu operaciju samo nedelju uoči prve predsjedničke debate, prenosi Independent. Američki predsjednik je ponovio da misli da bi bivši američki potpredsjednik trebalo da testira se na drogu prije debate zakazane za 29. septembar, prenosi RTS. Na kraju o vremenu. Sutra nas očekuje promenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, prije podne kiše ili pljusak sa grmljavinom, vjetar slab do umjeren promenjivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od 10 do 19, najviša dnevna od 18 do 27 stepeni. Pratili ste Top A1, ostanite na programu A1 televizije. Do gledanja.